Bosna, Čečenija, Palestina i tako dalje. Sve je to od jednog dušmana protiv Allaha dželešanuhu, istinske vjere. Samo kao sljedbenici Allahove istine i prenosioci svježine Islama oni mogu opstati. Vi ste svojim trogodišnjom borbom protiv mrzitelja Islama već dokazali da razumijete ciljeve naše svete borbe. Eno, tamo je dušmanska, nevjernička armija koja prijeti uzvišenom Islamu, našem narodu, domovini našoj Bosni. Armija koju vi treba da rasturite i sasječete, koji bar jednu nevjerničku glavu donesu. A sad, za mnom mudžahidi i do skorog viđenja u džennetu. Allah, ja Allah, jekdur Allah. Mi smo vojska Allahova, za Islam se borimo. Tekbir je odbranio Bosnu. I mada bi kafiri htjeli odvojiti islam od armije i njenih boraca, a garant našeg opstanka na ovim prostorima je naša armija i njena 7. slavna muslimanska brigada, inšallah. Ali konjic nije gubio jedno, a to je ponos i želja za džihadom brojnih boraca na Allahovom putu pod komandom muderisa.